Još 2015. godine gradska vlast ukazala je na potrebu otvaranja opšte bolnice u Kragujevcu. Umeđu vremenu, Savet za zdravstvo grada Kragujevca uputio je inicijativu Vladi Republike Srbije, Ministarstvu odbrane i Ministarstvu zdravlja za otvaranje nove bolnice. Planirano je da se za ovu namenu koristi kompleks vojne bolnice u Kragujevcu koja se nalazi u naselju Bubanj. U opštoj bolnici bilo bi smešteno 500 postelja. Buduća zdravstvena ustanova zadovoljila bi sve potrebe koji podrazumeva sekundarni nivo zdravstvene zaštite. Grad Kragujevac nema sekundarni nivo zdravstvene zaštite, pa je Savet za zdravlje poslao još prošle godine inicijativu Vladi Republike Srbije i Ministarstvu zdravlja Vladi Republike Srbije sa inicijativom da se oformi opšta bolnica na teritoriji grada Kragujevca koja bi smanjila pritisak na tercijalni nivo, ali i na primarni nivo zdravstvene zaštite, zato što je i primarni i tercijalni nivo zdravstvene zaštite preopterećen. Kragujevčani smatraju da će otvaranje opšte bolnice biti od velikog značaja za grad. Na taj način lakše će doći do dijagnostike pa će i lečenje pacijenata koji žive u Kragujevcu biti brže i efikasnije. Pa ja mislim da treba, da je to neophodno, ovo veliki grad, skoro blizu 300.000 stanovnika, valja trebamo imati i tako jednu bolnicu, zašto nije potrebno? Potrebna je, ja mislim, gradska bolnica, da, da je samo klinički centar. Da, treba nam svakako. Do bolnice je mnogo teško doći, trebaju vam uputi, ako doktoru izabrani ne može uvek da vam zakaže, onda se... Vi trudite i do bolnice i nazad, pa kad dobijete termin? Ja mislim da jeste. Da bi valjalo da bude i gradska bolnica i klinički centar, mislim da je dosta opterećen. Mnogo ljudi sa strane dolazi. Postojeći sistem primarne zdravstvene zaštite u gradu je dom zdravlja koji finansira lokalna samouprava. Osnaživanje primarnog i sekundarnog nivoa zdravstvene zaštite naredne tri godine osnovni je prioritet u zdravstvenoj strategiji koja je prihvaćena na poslednjoj sednici Skupštine grada. Grad Kragujevac, odnosno gradska uprava za zdravstvenu socijalnu zaštitu je predložila strategiju zdravstvene zaštite i upravo je otvaranje opšte bolnice jedna od osnovnih zadataka i osnovnih prioriteta grada Kragujevca u budućem periodu. Ona je usvojena od strane lokalne skupštine i u narednom periodu sledi nam realizacija strategije zdravstvene zaštite i formiranje opšte bolnice kao jedan od osnovnih zadataka. U narednom periodu sledi pripremanje obimne dokumentacije kao i rešavanje brojnih administrativnih i tehničkih pitanja. Lokalna administracija ispunila je sve svoje proceduralne obaveze koje su pratile ovu inicijativu. Konačna odluka da li će grad dobiti opštu bolnicu očekuje se iz Beograda.